Letnja harmonija naziv je trija koji će svakog vikenda u julu od 12 do 13 časova nastupati u muzičkom paviljonu u parku. Meco sopran u pratnji dva klavira sviraće klasične numere domaćih kompozitora, kao i muziku iz domaćih filmova adaptiranu za klavir. Tu učestvujemo duo Bela i ja. Duo Bela čine Ankica Đorđević i Magdalena Petrović, od koga su Ankica vokal, Magdalena svira klavir kao i ja. Vrnjačku banju tokom letnjih meseci poseti veliki broj turista. Zbog muzičkih, kulturnih, filmskih i sportskih manifestacija, ali i zbog odmora u najpopularnijem banjskom mestu u Srbiji. Sve ove manifestacije uglavnom počinju uveče. I turistička organizacija Vrnjačka banja je došla na ideju da ovaj naš muzički paviljon iskoristimo na taj način, da jednostavno uz neko lagano popodne ljudi uživaju uz muziku. Milica Trifunović je prevashodno veliki ljubitelj klavira i klasične muzike. Često svoju virtuoznost na klaviru pokazuje na proslavama i svečanim događajima Vrnjačke gimnazije, čija je učenica trećeg razreda. Letnja harmonija je prilika da Milica predstavi svoju virtuoznost i ljubav prema klaviru turistima i meštanima. Pa iskreno, pre svega sam jako uzbuđena. Nikada nisam imala posao koji zahteva moju sposobnost sviranja klavira. I da napomenem da 8 godina sviram klavir i to sam nastavila baš zato što volim muziku i drago mi je što ću kroz ovaj događaj i manifestaciju moći da ispoljem svoju ljubav prema muzici. Trio Letnju harmoniju, koju čine Ankica Đorđević vokal, Magdalena Petrović klavir i Milica Trifunović klavir, moći ćete da gledate i poslušate u muzičkom paviljonu svakog vikenda u julu u vremenu od 12 do 13 časova.